Čini se kao da je počelo i juče, ali karijera kompozitora, aranžera, producenta i multiinstrumentaliste Boleta Boškovića traje već više od 3 decenije, a moja malenkost ima čast i zadovoljstvo da ga lično poznaje i prati njegov rad čak i duže. Priroda onoga čime se bavim, a to su razni aspekti muzike u smislu organizacije, produkcije, dokumentovanja i vrednovanja njene istorije, postavljam i zadatak da gledaocima rečima objasnim delo Boleta Boškovića. Ukratko, rekao bih da je on podsjeća na legendarnog engleskog autora i izvođača Michaela Oldfielda, ali iz naših krajeva. Ovom prilikom povod je 6. po redu samostalni album, odnosno CD Boleta Boškovića, Dokleja i druge priče. Po običaju, to je kolekcija instrumentalnih kompozicija zasnovana na kulturnom nasleđu njegove voljene Crne Gore. Za Boleta je to nepresušni izvor inspiracije za jedinstvene audiovizualne kreacije. Ono što Bošković izdvaja od drugih autora muzike je specifični stvaralački postupak. Sledeći svoju inspiraciju, on uvek paralelno razmišlja o vizualnoj i narativnoj komponenti svojih radova. Muzika je samo prva od različitih izraženih formi s kojima se Bole Bošković vodi vas kroz svoja sentimentalna putovanja predelima Crne Gore i upoznaje sa ličnostima o kojima ste učili na časovima istorije ili ste čuli iz priča svojih đedova. Zanimljivo bi bilo kada bi Boletove muzičke albume pratili i pisani zapisi po kojima nastaju njegove kompozicije. Danas je moguće sasvim i uobičajeno da se na DVD-u ili CD-u nađe ne samo muzika, već i video spotovi kao i pisane priče u formi PDF fajlova. Iz perspektive nekoga ko piše o autorima i muzici, zanimljivo je pratiti kreativni napredak i sazrevanje Boleta Boškovića za prethodnih 30 godina. To se odražava u kvalitetu komponovanja i tehnike sviranja, ali treba imati u vidu i vladanje sve naprednijom tehnologijom koja služi autoru za artikulisanje i obradu njegovih ideja. Ne treba zaboraviti da Bošković sve sam radi. Neki bi rekli da je to nekakva prednost, a drugi da je to mana. Ja smatram da upravo to čini Boleta Boškovića specifičnim. Kada bi u kreaciji učestvovali i drugi, to bi nužno značilo neke kreativne kompromise i tragove drugih na kompozicijama. U tom slučaju, Boletova vizija ne bi bila samo njegova. Ovako je kreativni proces možda duži, komplikovaniji i teži, ali su krajnji rezultati 100% autentični i neponovljivi. Iskreno se nadam da će se vašim gledalcima ovakvo uopšteno predstavljanje Boleta Boškovića i njegovog rada biti najbolja preporuka da se opustite i uživate u ovim autentičnim muzičkim akvarelima.